Po rečima Svetog Evanđelja, Spasitelj, naši Gospod, nije došao u ovaj svet da bi mu sudio, nego da se kroz njega svet spase. Zato je za vreme svoga zemaljskog boravka lečio bolesne, pomagao nemoćne, isceljivao i ozdravljao mnoge, vaskrsavao je mrtve. To je ostavio kao zapovest svojim svetim učenicima i apostolima. Tako da sveti evanđelist Marko piše da apostoli spasiteljevi izgonjahu demone, isceljivahu i uljem pomazivahu bolesne i one ozdravljaše, a Gospod im u svemu tome pomagaše i reč potvrđivaše znacima koji se potom pokazivali. Ti znaci za svete apostole, za one koji su im se obraćali, bili su ozdravljenje, isceljenje, ispasenje i duše i tela. Zato je sveta crkva ustanovila i svetu tajnu jelosvećenja. U ovom svetom hramu preobraženja Gospodnje u Palanci svake godine uoči velikog i časnog posta sveštenstvo hrama sa ostalom braćom sveštenicima vrši svetu tajnu jelosvećenja onima koji smatraju da im je potrebna, onima koji osjećaju da su došli u takvo stanje nemoći, a u ovome svetu nema toga koji će poživjeti, a da neće proći kroz iskušenje, ali zato je Spasitelj ostavio crkvu svetu lađu spasenja, pogotovo pred ovaj vaskršnji post, sada kada se nalazimo u ovim nedeljama, i od te nedelje se i nazivaju pripremne. Pripremamo se i molimo se i ovim putem pozivamo sve koji imaju potrebu da dođu u nedelju 11. februara u 17 časova, 5 sati popodne, kada ćemo da se svi zajednički pomolimo za zdravlje, spasenje i naše i duše i tela i tako ispunimo reč Božiju koja kaže: molite se, braćo i sestre, jedni za druge, kako bi vam bilo bolje, jer mnogo može pomoći molitva. A još u Starom zavetu psalmopevac David u jednom od svojih psalama poručuje: prizvak Gospoda moga i čume i nevolja mojih oslobodi me.